Kako se navodi u sopštenju Nacionalne službe za zapošljavanje, za ove namena radi realizacije mera aktivne politike zapošljavanja opredeljeno je 5 milijardi 750 miliona dinara, od čega se 550 miliona izdvaje za osobe sa invaliditetom. Kao i prethodnih godina, težišta će biti na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mladi do 30 godina starosti bez završenog srednjeg obrazovanja, stariji od 50 godina, romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i žrtve porodičnog nasilja. Većina javnih poziva konkursa bit će otvorena do 30. novembra ove godine, a za podnošenje zahteva za mere namenjene osobama sa invaliditetom 31. decembar. Javni poziv za dodelo subvencija za samozapošljavanje bit će otvoren do 17. maja 2021. godine, a rok za podnošenje zahteva potencijalnih izvođača javnih radova ističe 10. maja kaže se u saopštenju